Blizu 20.000 učenika u Srbiji je u sistemu dualnog obrazovanja, koje se stalno unapređuje, država je opredelila 98 miliona dinara za ovu oblast. U Nišu su predstavljena tri konkursa koji se odnose na dualno obrazovanje. Jedan od njih podrazumeva podršku učenicima koji se školuju na dualnim obrazovnim profilima za deficitarna zanimanja. Zajedno sa Ministarstvom privrede, Privredna komora Srbije, Nacionalna služba za zapošljavanje, mapirali smo čak 28 deficitarnih zanimanja, a mladim ljudima smo omogućili da kroz ovu donaciju imaju po 5.000 dinara na mesečnom nivou, 9 meseci tokom školskih godina i to sve 3 godine školovanja ili 4 u odnosu na trajanje obrazovnog profila za koji su se opredelili, a da je to deficitarno zanimanje za 24. 25. godinu. Mladim ljudima šaljemo poruku da ovaj moment kada mi njima 5.000 dinara obezbeđujemo preko sume zagarantovane koju im isplaćuje privreda, da nekako pokazujemo da ako budu posvećeni procesu sticanja veština, u procesu učenja kroz rad, ako budu aktivni, da njih čeka zaista dostojanstven život u odnosu na zanimanja za koje su se opredelili. Ima puno deficitarnih zanimanja, zanimanja koja će u narednom periodu biti sve potrebnija, ako ih zaista nema u ovom trenutku na tržištu rada. Jedno od zanimanja koje je eto, sve manje postojeće jeste zanimanje za elektromontera, koje će biti potrebno radi održavanja elektrodistributivnih mreža, sasvim sigurno, jer je i veća potrošnja struje u narednom periodu, kako nam kompanije budu dolazile, bit će potrebe za tim. Ali elektromontera ima sve manje na tržištu. Zato je podsticaj ovakvim programima veoma važan. Drugi konkurs se odnosi na podršku mikro i malim preduzećima u vidu subvencionisanja dela naknade za učenje kroz rad koju oni plaćaju učenicima koji se školuju na dualnim obrazovnim profilima za deficitarna zanimanja i koje će iznositi do 50%. Treći konkurs raspisalo je Ministarstvo privrede. Tu smo nekako pomogli svim kompanijama, mikro, malim i srednjim preduzećima i to u završnim godinama kao instruktorima koji su zaista naši partneri zajedno sa Privrednom komorom Srbije i zajedno sa svim kompanijama gde oni kroz zakonsku regulativu zaista odgovorno obavljaju planom i programom za garantovane aktivnosti koje učenik stiče u kompanijama. Tako da pokrili smo sa ovih 100 miliona zapravo ceo ciklus dualnog obrazovanja. Važna stvar za Niš je što će se ovdje graditi trening centar za razvoj dualnog obrazovanja. Mi smo već krenuli na izradu idejnog rješenja za trening centar. Opredelili smo lokaciju na kojoj bi trebalo da se gradi. Radi se na pribavljanju uslova od imaoca javnih ovlašćenja za definisanje naravno projekta i nakon toga ćemo krenuti u detaljno projektovanje. Kada projekat bude završen, nadamo se tokom 2025. godine, ući ćemo u izvođenje radova i to će sve ići svojom dinamikom. Naravno, ništa se ne može preko noći, ali radit će se na tome da razvijamo dualno obrazovanje na svaki mogući način kako bi napredili privredu jugoistočne Srbije. Trening centar će omogućiti školovanje đaka, ali i obuke za svo zainteresovano stanovništvo.